Od sutra će u Srbiji biti jeftinije još 16 proizvoda, najavilo je Ministarstvo trgovine. U okviru akcije Bolja cena, cena za narod, bit će snižene cene brašna tip 500 i tip 400, suncokretovog ulja, kiselog mleka, margarina, sirnog namaza, crnog luka, pasulja, kupusa, paštete, viršli, smrznutog graška, džema, keksa, paste za zube i sapuna. Akcija će trajati od 31. decembra ove godine, a proizvodi koji su deo akcije u prodavnicama će biti jasno označeni znakom Bolja cena. Pod istom oznakom je i 20 proizvoda čije su cene snižene 13. septembra. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović je naveo da proizvoda iz akcije Bolja cena ima dovoljno i da će biti dostupni na rafovima svih maloprodajnih objekata u zemlji u više od 2.500 prodavnica. On je istakao da će preprodaja ovih proizvoda biti oštro sankcionisana. Prijava za jednokratnu novčanu pomoć od 10.000 dinara za svako dete u Srbiji starosti do 16 godina završava se sutra u ponoć. Potpredsjednik vlade i ministar financija Siniša Mali je najavio da će isplata ove vrste pomoći države početi u ponedjeljak 25. septembra i da će novac prijavljenima na račune biti uplaćen najkasnije do 1. oktobra. U Zaječaru će sutra biti održana sednica Skupštine grada. Na dnevnom redu, između ostalog, nalaze se predlog odluke o trećoj izmeni i dopuni budžeta grada za ovu godinu, kao i izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine. Odbornici će još razmatrati predlog odluke o određivanju modela finansiranja potencijalnog projekta javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije za povjeravanje obavljanja delatnosti održavanja ulica i putova na teritoriji grada, kao i predlog rješenja o imenovanju stručnog tima za sprovođenje ovog projekta. Na dnevnom redu su i izveštaje o poslovanju za prošlu godinu, kao i rješenja o davanju saglasnosti na odluku o načinu pokrića gubitka iz protekle godine JKP-a Vodovod, JKP-a Higijena i JKSP-a Zaječar. Na dnevnom redu sednice je i izveštaj o radu i poslovanju sa izveštajem o izvršenoj reviziji finansijskog izveštaja JKP-a Parkiranje, projektovanje i nadzor za prošlu godinu i rješenje o davanju saglasnosti na odluku o raspodeli dobiti tog preduzeća. Odbornici Zaječarske skupštine odlučivaće i o dodeli oktobarske nagrade grada Zaječara za 2023. godinu i o ostalim nagradama, kao i o povelji koju grad dodeljuje povodom 6. oktobra, dana grada Zaječara. Sednica će početi u 10 sati. U Majdanpeku je danas održana sednica opštinskog veća. Članovi veća su u Udruženju privrednih ribara Donjeg Podunavlja, koji su se jedini javili na konkurs lokalne samouprave za raspodjelu i korišćenje podsticajnih sredstava za uspostavljanje i jačanje udruženja građana u oblasti poljoprivrede, odobrili 150.000 dinara. Na sednici veća je Sportskom savezu opštine Majdanpek za troškove održavanja hale sportova 6. avgust i radi realizacije predviđenog programa do kraja godine odobreno još 1.300.000 dinara. Njima je rešenje iz marta 2023. godine odobreno 20 miliona dinara nakon plaćanja svih troškova, struje, peleta i svega što se tiče bazena i hale. Došlo se do toga da im nedostaje 1.300.000 dinara do kraja godine kako bi platili sve troškove pa i plate za zaposlene. Na festivalu hrišćanske kulture, koji se ove nedelje po osmi put održava u Zaječaru, večeras će u porti sabornog hrama predavanje na temu dehristijanizacija srpskog društva održati profesor dr. Slobodan Antonić. Predavanje će početi u 18 sati. Na sceni Zaječarskog pozorišta sutra uveče biće izvedena predstava za decu Uspavana lepotica, koju je režirao Dobrin Mirčev. U ovoj predstavi, koja će početi u 19 sati, igraju Nataša Petrović, Vujadin Milošević i Gabriel Bećarević. Cena karte je 250 dinara. Zaječarski gradski folklorni ansambl Zora, čiji je osnivač ustanova Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zora Ramirović, organizuje prijem novih članova u dečji i izvođački ansambl. Prijavljivanje zainteresovanih je moguće svakog utorka i četvrtka od 19 do 21 sat u Domu kulture u Kotlevcu. U okviru Evropske nedelje sporta, Zaječarski teniski klub AS Timok u saradnji sa Sportskim savezom grada organizovaće predstojećeg vikenda međunarodni rekreativni teniski turnir Zaječar Open 2023. Turnir, koji će u subotu početi u 10 sati, biće održan na teniskim terenima na Popovoj plaži. Pored domaćih takmičara, najavljen je dolazak tenisera i iz Bugarske. Za najbolje su obezbeđeni pehari, medalje i diplome. U Zaječaru i okolini sutra će prema prognozi meteorologa biti slično vreme kao i danas. Minimalna temperatura ujutru biće 15 stepeni, a u najtoplijem delu dana u sredu do 25 stepeni.